Predstavnici HDZ-a iz oba doma parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine nisu prisustvovali sjednici jer u proceduru nije poslan i prijedlog za imenovanje glavnog inspektora. Lider HDZ-a Bosne i Hercegovine Dragan Čović rekao je da ako se već predlaže rukovodstvo, da se onda predlaže imenovanje tri rukovodeće pozicije u toj agenciji u paketu po zakonskim standardima. Zakon nije baš precizan, predviđa da nakon imenovanja direktora i zamjenika direktora u roku od mjesec dana bi trebalo da ide ovaj glavni inspektor, ali članovi komisije i ovako u neformalnom razgovoru ovi koji su bili ne vidi razlog zašto ne bi išlo sve tri prijedloga, pogotovo kad imamo situaciju unutar vladajuće koalicije kojim niko jednim drugima ne vjeruje. Na današnjoj sjednici trebalo se raspravljati o spornim diplomama direktora OSE Osmana Mehmedagića, kome je u avgustu prošle godine zbog brojnih nepravilnosti poništena diploma Banjalučkog fakulteta za poslovne studije. U februaru ove godine u javnosti se pojavila informacija da je Mehmedagić student Travničkog pravnog fakulteta odjeljenje u Kiseljaku, dok je parlamentarnoj komisiji dostavio diplomu Američkog univerziteta u Bosni i Hercegovini. Kasnije je potvrđeno da je Mehmedagić dostavio dvije diplome i da je na njih stavljena oznaka tajnosti koju može skinuti jedino tužilaštvo Bosne i Hercegovine. Nakon toga tužilaštvo BiH donosi naredbu o provođenju istrage protiv direktora obavještajno-sigurnosne agencije BiH zbog osnova sumnje da je počinio krivično djelo zloupotreba položaja ili ovlasti. Zorica Jorgić, BHT1, Sarajevo.